Danas je odgođeno ročište radi bolesti trećeg optuženog. Meni je žao zbog njegove bolesti, ali zaista mi je žao jer smo pripremili tri bitna svjedoka za odbranu. Vi ste čuli, ja sam se obratila vijeću. Konstantno imamo problem kao odbrana Vikića. Od početka ovog procesa nama nisu dostavljena dokumenta sva iz spisa. Vi ste čuli danas izjava Herende, postoji u spisu koju niko nikad do danas dobio. Evo, sud je opet naložio da nam se dostavi, pa ćemo vidjeti. Dakle, veliki problem je ovaj skrivanje dokumentacije koja se nalazi u spisu i ono što ne želi tužiteljica da dostavi odbrani. Međutim, mi provodimo svoju istragu, imat ćemo svjedoke koje će upravo govoriti da postoji dokumentacija i dokazat ćemo što nam nije dostavljeno u toku postupka. Između ostalog, danas smo sa ovim svjedocima htjeli da raspravimo činjenice koje su utvrđene u sudskoj presudi suda u Hagu. Dakle, to su netačni datum koji su utvrđeni. Mi ćemo dokazivati da to apsolutno nije tačno što je utvrđeno i što je sud prihvatio na prijedlog tužilaštva. Radi se o bitnim činjenicama o događajima iz aprila 1992. u Sarajevu, odnosno napadu na školu na Vrace, koji je pogrešan datum u toj presudi, i napadu ispred skupštine kada je bio mirovni skup, kada su se čuli pucnjevi, kada je pucano sa zgrade Holiday Inna.